Dobro večer, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Upravni odbor BHRT-a uputio pismo domaćim vlastima i međunarodnim organizacijama zbog teške financijske situacije u radioteleviziji BiH. Palestina pozvala UN da zvanično proglase glad u pojasu Gaze. Među pet najgladnijih na svijetu, četvoro u Gazi. Vrijeme je praznika, novčanici tanki, potrošačka korpa u Bosni i Hercegovini oko 3000 maraka. O izbornom zakonu sutra sastanak klubova državnih zastupnika sa CIK-om. Očekivanja za BHRT komentarisao predsjednik NIP-a Elmedin Konaković. Uspostava financijski samoodrživog javnog RTV servisa Bosne i Hercegovine jedan je od uslova za punopravno članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. RTV BiH nalazi se u teškoj financijskoj situaciji i to zbog kršenja zakona entitetskih emitera o raspodjeli sredstava RTV takse. BHRT svakodnevno je u službi građana i naše kamere su prisutne i prate sve probleme građana, radničke proteste, nepogode i tako je i večeras. Naša i vaša medijska kuća na rubu je opstanka. Dosadašnji ugovor o naplati RTV takse u Federaciji BiH na snazi je do nedjelje 31. decembra. Upravni odbor BHRT-a uputio je pismo domaćim vlastima i međunarodnim organizacijama zbog teške financijske situacije u radioteleviziji Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina bi mogla biti jedina zemlja u Europi koja nema sistem javnog emitiranja, i to već od 1. januara. Dugogodišnji maćehinski odnos države, nagomilani problemi, zakonska neuređenost doveli su BHRT na ivicu egzistencije. Godinama BHRT ne dobija dio pretplate koji se prikupi na teritoriji Republike Srpske. Dug je dostigao iznos veći od 80 miliona maraka. Problem postoji i kod naplate RTV takse u Federaciji BiH, jer sredstva se uplaćuju na račun radiotelevizije Federacije BiH, a ne BHRT-a. Rukovodstvo Televizije Federacije Bosne i Hercegovine, kojem je inače mandat istekao 2013. godine, zadržalo je taksu RTRS-a, čime je nezakonito na svoj račun prikupilo 20 miliona maraka, dok radiotelevizija Bosne i Hercegovine ne dobija ni ono što joj zakonom pripada. Zbog toga je BHRT u Elektroprivredu Bosne i Hercegovine dostavio prijedlog novog ugovora kojim traži da se RTV taksa uplaćuje na jedinstven račun radiotelevizije Bosne i Hercegovine, koja će dalje taj novac dijeliti. Ideja je bila dakle da se dijelom tih sredstava BHRT-u na neki način nadoknadi ta šteta koju već imamo 6 godina zbog nemogućnosti da ostvarimo prihod koji nam je zakon garantirao sa područja Republike Srpske, što je potpuno zakonski, dakle, čista varijanta, ali nažalost nije bilo spremnosti rukovodstva Federalne radiotelevizije, odnosno generalnog direktora koji je u nelegalnom mandatu već 10 godina, da se nađe neki kompromis. Oni su insistirali da stvari ostanu onakve kakve jesu cijelo ovo vrijeme, a to je radioteleviziju Bosne i Hercegovine dovelo bukvalno pred samo gašenje. Ako uplata i dalje bude išla na račun radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine, taj emiter će i dalje nelegalno gomilati sredstva koja mu po zakonu ne pripadaju, a BHRT će i dalje tonuti u gubitke. Na poštivanje zakona pozvao je i Upravni odbor radiotelevizije Bosne i Hercegovine, uputivši pismo domaćim vlastima i međunarodnim organizacijama, kako bi ih upozorio da će za 5 dana, ukoliko se ne potpiše novi ugovor, radiotelevizija Bosne i Hercegovine naći u najtežoj dubiozi do sada. Upravni odbor je zaključio da će naredna godina biti krajnje rizična za poslovanje radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Očajna financijska situacija BHRT-a nije nepoznata javnosti i političkim faktorima i ona je rezultat sistemskog urušavanja zakonodavne arhitekture na kojoj počiva sistem javnog RTV emitiranja u Bosni i Hercegovini. Agonija traje godinama, ali se ništa ne poduzima. Krajnje je vrijeme da zakonodavci, odnosno vlast u ovoj državi, ispuni svoje obaveze prema BHRT-u. Ili, što je također pošteno, da kaže da to nije izvodljivo, pa da barem znamo na čemu smo. Jer zadnjih godina se zaista borba za opstanak BHRT-a pretvara u jednu agoniju koja je, bojim se, došla do samog kraja. Dakle, ovo je moment kada je, mogu to slobodno da kažem, ili za radio televiziju Bosne i Hercegovine.
Sredstva koja bi javni servis dobio od naplate RTV takse usmjerila bi se na izmirenje dosadašnjih dugovanja, što bi značilo izmirenje osnovnih obaveza, poput komunalnih usluga, penzionisanje radnika koji su odavno stekli uslove za penziju, te povećanje plata radnicima koje su među najnižim u državi, a nisu se korigovale posljednjih 15 godina. Situaciju bi mogli promijeniti vladajući koji imaju rok do 1. januara da obećanja pretvore u konkretne poteze. A obećali su i radnicima BHRT-a sistematsko rješenje kroz intenzivne sastanke sa predstavnicima sindikata proteklih mjeseci. Zadatak je da se ovdje stvari u javnom servisu urede što prije, da se ovaj problem u kom RTRS duguje novac BHRT-u, a federalna televizija zapravo u istoj kući pod istim krovom ne pokazuje senzibilitet za probleme upravo ove kuće, koja je sigurno jedan od temelja objektivnog javnog informisanja, i mi kroz federalni parlament prije svega moramo naći način da što prije u federalnoj televiziji izmjenom i promjenama u samom menadžmentu dovedemo te stvari u red i olakšamo BHRT-u normalno funkcionisanje. I sada dolazimo u jednu situaciju da javni servis, da BHRT više neće funkcionisati zbog određenih stvari, zbog prije svega nerazumijevanja ljudi koji donose odluke u Bosni i Hercegovini, u ovom slučaju u Federaciji Bosne i Hercegovine, da je javni servis, da je BHRT doveden pred gašenje, da će više od 800 radnika BHRT-a praktično od prvog, kako sada stvari stoje, ostati na ulici bez ikakvih primanja. Iako je u teškoj financijskoj situaciji, Radio Televizija Bosne i Hercegovine, svi zaposleni proizvode program i ispunjavaju obaveze koje su pred njima. Izvještavaju o radničkim pravima, rade na ispunjavanju evropskih prioriteta, dok i sami ne ostvaruju ista. A evropski prioritet trebao bi biti vrlo lako rješiv, što je i jedan od uslova za pridruživanje Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Način jednostavan. Pravednija raspodjela RTV takse u Federaciji Bosne i Hercegovine do završetka sudskih procesa protiv RTRS-a. Izborna reforma je važan dio 14 ključnih prioriteta, posebno ključnog prioriteta 1 koji se odnosi na osiguranje provođenja izbora u skladu sa evropskim standardima. A o izbornom zakonu sutra sastanak klubova zastupnika sa predsjednicom i članovima CIK-a BiH. U pozivu koji je stigao klubovima SDA, SNSD-a, SDP-a, SDS-a, PDP-a za Pravdu i red, HDZ-a, DF-a, NIP-a, Naša stranka BH i KF i Srpskom klubu, navodi se potreba za sastankom zbog predstavljanja prijedloga za izmjene izbornog zakonodavstva i prijedloga za usvajanje paketa integriteta izbornog procesa, uvođenje novih tehnologija u izborni proces i rješavanja izbornih sporova sa prijedlozima za unapređenje. A već u petak će parlamentarci u zastupničkom domu državnog parlamenta razmatrati prijedlog SDA o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Kakva su očekivanja za BHT1, komentarisao je predsjednik NIP-a Elmedin Konaković. Nadam se da je svijest naših kolega političara, političkih lidera i zastupnika na tom nivou da shvataju važnost ovog cijelog procesa i da je jedna od najvažnijih stvari u tom demokratskom životu Bosne i Hercegovine da napokon dobijemo neke fer i poštene izbore. Oni koji se tome budu opirali neće imati ni jedan argument zašto eventualno takve prijedloge ne bi podržali, a evo da ne ulazim u ta tehnička rješenja, nisam vidio sve prijedloge. Kad je riječ o Narodu i pravdi, mi ćemo naravno i podržati i glasati za sve ono što doprinosi integritetu izbornog procesa. I evo još jednom ponavljam, apelujem da kolege sutra pokušaju naći neki zajednički jezik, jer mi se čini vrlo izvjesnim da ako se mi ne dogovorimo u kratkom roku, da će visoki predstavnik ponovo koristiti bonske ovlasti. Ja bi bio sretniji da to uradimo sami. Sud Bosne i Hercegovine je na opštoj sjednici odbio zahtjev odbrane osumnjičenog Ranka Debevca o izuzeću Branka Perića, sudije za prethodni postupak. Iz Državnog suda su rekli da je u petak 22. decembra održana sjednica na kojoj je odbijen zahtjev za izuzeće sudije Perića iz krivičnog predmeta Ranko Debevec i ostali. Nakon hapšenja Debevcu, suspendovanom predsjedniku suda BiH i Osmanu Mehmedagiću, bivšem direktoru obavještajno-sigurnosne agencije BiH, koji se sumnjiče za zloupotrebu položaja, sud je odredio jednomjesečni pritvor te odbio žalbe odbrana na ovo rješenje. VSTV podsjećamo za vršioce dužnosti predsjednika suda BiH imenovao sutkinju Minku Kreho.
Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da će Vlada Republike Srpske u četvrtak 28. decembra saopštiti koliko će iznositi najniža plata za 2024. godinu, te da to neće biti 1050 maraka, ali ni 750 km. Višković je najavio da će pomoći privrednicima koji dokažu da trpe štetu zbog njihove odluke u vezi povećanja minimalca. On je ranije pozivao poslodavce i sindikat i dao im rok do kraja godine da se dogovore u vezi sa iznosom najniže plate za iduću godinu, ali do toga nije došlo. Poslodavci su poručili da povećanje ne može biti veće od 10%. Vrijeme je praznika, vrijeme koje najčešće mnogi provode u krugu porodice uz tradicionalni praznični ručak, no praznična trpeza mnogima je opterećenje za novčanike jer su sve prazniji, a cijene hrane i pića sve veće. Iako tradicija i običaj nalažu jedno, mogućnosti mnogih ipak su nešto drugo. Možemo li priuštiti prazničnu trpezu ili nam je ona postala luksus? Ko štedi može. Statistika pokazuje da je standard prosječnog čovjeka sve niži. Malo kotkšen se napravi neke pite, ovo ono, i mi ćemo malo kupiti nekog malo mesa. Mora se nešto naći za tu novu godinu, bar radi djece. Da se raja bori da živi, kamo je da trpezu stvara. Može se priuštiti, ne baš u tolikoj meri kao prethodnih godina. Znamo da to malo ušparamo, pa malo da napravimo sebi ugođaj. No praznični ugođaj neće imati mnogi. Cijena potrošačke korpe za jednu četveročlanu porodicu u prosjeku iznosi oko 3000 maraka. Mjesečna primanja onih koji ih imaju često nisu dovoljna za namirnice na mjesečnom nivou. Živimo tako u državi kako živimo, u kojoj jednostavno ima previše socijalnih slučajeva kojima je jako teško da se priušte veselje u bilo kojem doba godine. Veliki broj naših građana žive praktično na ivici siromaštva i svi se pribojavaju dužine januara i kad će doći ponovo primanja krajem januara. Potrošačka korpa već od 2020. je drastično povećana i nešto što je samo jedna korpa želja mnogih građana u Bosni i Hercegovini. Nažalost, naše primanja mogu da zadovolje samo neku trećinu ove potrošačke korpe koja je danas dosegla te cifre do 3000 maraka. Provjerili smo kakve su cijene osnovnih, ali za praznični ugođaj bitnih namirnica u marketima. Među najskupljim zasigurno je meso, kilogram teletine oko 25 maraka, a za, na primjer, faširano treba izdvojiti oko 15 maraka po kilogramu. Majoneza, krastavice, masline, mješavina za rusku salatu, sir, suho meso. Za mezu koja je neizostavan dio gotovo svake praznične trpeze, ove godine bit će potrebno izdvojiti oko 50 konvertibilnih maraka. Uz dobru hranu ide i desert, ali i piće, što je dodatni trošak. Ono što mene plaši je znači da se mi ne priviknemo na ovo stanje što bi se možda u ekonomiji zvalo stepenasta poskupljenja. A standard, ono što bi se reklo, znači klizi u jedan nevrat čije ćemo posljedice tek vidjeti. I bez obzira na to što je realnost života skupa, građani su složni u jednom. Praznici su običaj. Desetine izraelskih borbenih aviona napale su više od 100 ciljeva u Gazi, saopštila je izraelska vojska. Prema Ministarstvu zdravlja u Gazi u posljednja 24 sata ubijena je 241 osoba, a 382 su povrijeđene. Palestina je pozvala Ujedinjene nacije da zvanično proglase glad u pojasu Gaze. Prema podacima, više od 1 000 000 ljudi u pojasu Gaze gladuje. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres ranije je rekao da se 4 od 5 najgladnijih ljudi u svijetu nalazi u Gazi. Broj mrtvih u izraelskim napadima na gradove u Gazi povećava se iz dana u dan.
Od 24. decembra samo u dva izbjeglička kampa ubijeno je 137 osoba, objavila je UN-ova kancelarija za ljudska prava pozivajući se na informacije humanitarne organizacije Ljekari bez granica. Cijeli moj život se promijenio od zdrave osobe koja je mogla da kontroliše sve detalje svog života. Sad mi i u najjednostavnijoj stvari treba pomoć druge osobe, čak i u spavanju. Trenutno je nemoguće spavati bez tableta protiv bolova ili sedativa. Čak i hodajući, uopšte ne hodam. Palestina je pozvala Ujedinjene nacije da zvanično proglase glad u pojasu Gaze. Više od milion ljudi u Gazi gladuje. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres ranije je rekao da 4 od 5 najgladnijih ljudi u svijetu nalazi se u Gazi. Od početka sukoba najmanje 20.915 Palestinaca je ubijeno, a njih 54.918 je povrijeđeno, saopštilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi. Mi smo u bolnici Al-Aqsa gdje sam upravo izašao iz sobe za reanimaciju u kojoj je 9-godišnji dječak Ahmed liječen u osnovi sedativima kako bi mu se olakšala patnja dok nije preminuo. Prelazio je ulicu ispred skloništa u kojem boravi njegova porodica kada je eksplodirala zgrada pored njega. Pogođen je gelerima. Pored Gaze, izraelske snage izvele su više napada i na teritoriju Libana. Ovo je bio odgovor, kako tvrdi IDF, na više projektila koji su ispaljeni iz Libana na oblast Brdo Dov na granici gdje se nalazi nekoliko vojnih pozicija izraelske vojske. Nalazimo se u ratu sa više frontova. Napadnuti smo iz 7 različitih sektora: Gaze, Libana, Sirije, Judeje i Samarije, Iraka, Jemena i Irana. Mi smo već odgovorili i preduzeli akcije na ovim frontovima, a ja ovdje na najeksplicitniji način kažem: svako ko djeluje protiv nas potencijalna je meta. Nema imuniteta ni za koga. Palestinska telekomunikacijska kompanija Paltel objavila je da je zbog izraelskog bombardovanja došlo do potpunog prekida interneta i telefonske usluge u pojasu Gaze. Ovo je četvrti put od početka sukoba da je došlo do prekida telekomunikacijskih usluga. Ukrajina je izvela zračni napad na krimsku luku Feodosija, rekao je komandant ukrajinskih zračnih snaga nakon što je guverner Krima, kojeg su postavile ruske vlasti, rekao da je napad izazvao požar u lučkom dijelu grada. Ruske snage objavile su da su preuzele potpunu kontrolu nad Mariinkom, gradom na istoku Ukrajine. Ovo predstavlja jedan od najznačajnijih teritorijalnih dobitaka za Moskvu otkako je zauzela Bahmut u maju. Ipak ukrajinska vojska porekla je tvrdnje i saopštila da su njihove snage i dalje u centru ovog grada. Postizbornu situaciju u Srbiji koju obilježavaju protesti dijela opozicije koja zahtijeva ponavljanje izbora na svim nivoima analiziramo u večerašnjem izdanju vanjsko-političkog magazina Global. Kakva je situacija u Češkoj nakon masovne pucnjave u centru Praga koja je šokirala cijelu Evropu? Kakva je situacija u Gazi i Ukrajini u kojima se vodi rat, te jesu li smanjene šanse bivšem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu da se kandiduje na izborima iduće godine nakon što je kandidaturu zabranila američka savezna država Colorado? Global je na programu od 20 sati. Pred kantonalnim sudom Sarajevo danas je nastavljen glavni pretres u predmetu Sava Marinković i drugi koji se odnosi na ubistvo sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujnovića. Danas je u dokaznom postupku govorila vještakinja FUP-a Dženita Kapo. Govorila je o čahurama nađenim na lokalitetu Kočevik kod Pala i čahuri koja je pronađena na mjestu ubistva sarajevskih policajaca. Kako je istakla vještakinja, podudaraju se karakteristike 20 čahura sa čahurom pronađenom na mjestu ubistva policajaca, odnosno predstavljaju tragove puškomitraljeza M72 proizvedenog u Kragujevcu. Na ročištu u kantonalnom sudu Sarajevo u predmetu koji se vodi protiv troje ljekara zbog smrti 2,5-godišnje djevojčice Gađun iz Kaknja, uz prisustvo psihologa danas je svjedočila majka djevojčice Amila Gađun. Tužilaštvo je tražilo isključenje javnosti, no taj prijedlog je odbijen. Amila Gađun pojasnila je pred sudom proceduru dogovora za operaciju stradale djevojčice. Prema zahtjevu advokata Alena Nakića, glavni pretres je odgođen zbog isteka radnog vremena suda. Vijećnici Skupštine opštine Bratunac danas su jednoglasnom odlukom razriješili Vehida Dedića dužnosti potpredsjednika opštinskog parlamenta. U obrazloženju ovog rješenja je navedeno da je Dedić 18. decembra podnio ostavku na tu dužnost iz privatnih razloga.
Prethodno je na kolegiju Skupštine opštine skupštinska većina predvođena SNSD-om podnijela inicijativu za smjenu Dedića zbog izjava za medije o, kako je navedeno, ratnoj prošlosti. Na njegovo mjesto izabran je Ćazim Jusupović. Naravno da smo mi jeli ispred kluba iz razloga, iz moralnih razloga, ja sam podnio ostavku zato što ne mogu obnašati dvije funkcije i ne želim da bi zadržavao i da bi ometao, želim da skupština radi u punom kapacitetu, u kapacitetu koji će poboljšati kvalitete građana u Bratuncu. S tim naravno, znači, zahvaljujem se kolegama na našu inicijativu kluba odbornika SDA, mi smo predložili Ćazma Jusupović koji je danas izabran. Svako od nas nosi odgovornost za izgovorenu riječ i u tom smislu cijenim odnos gospodina Vehida Dedića da podnese ostavku. Također, jako sam zadovoljan da mi ovdje ne dovodimo u pitanje bilo kakvu participaciju vlasti političkih subjekata koji imaju svoje kapacitete, ovdje mislim prema političkim subjektima iz reda bošnjačkog naroda, i to smo praktično pokazali. Želimo zajedno da radimo na ovim pitanjima. Zastupnici u Skupštini Unsko-sanskog kantona održali su redovnu sjednicu na kojoj su bili i najvažniji finansijski dokumenti, odluka o privremenom finansiranju za prva tri mjeseca i rebalans budžeta, što je na kraju većinom glasova i usvojeno. Budžet u iznosu od 338 miliona za 2,6 miliona je veći od prvobitnog, a njime je, kako je istaknuto, osiguran i dodatni novac za poljoprivrednike i studente. Naši budžetski korisnici će dobiti svoje redovne plate, naravno, za decembar mjesec i sve ono ostalo što ih pripada po zakonu o radu i svim drugim propisima koji regulišu tu njihovu oblast. S druge strane, smo obezbijedili i dodatna sredstva onako kako smo obećali poljoprivrednicima, obzirom da su imali tešku 2023. godinu. Omogućili studentima da do kraja godine potpišu ugovore po javnom pozivu koji je bio u Ministarstvu obrazovanja, njih preko 400 će dobiti neki iznos od skoro 2000 konvertibilnih maraka. Ta povećanja imaju svoju, dakle, i realnu nekakvu praktičnu upotrebu, međutim, ono što nije predviđeno, ono što nismo dobili odgovore, jeste koje su to mjere kojima će se posljedice inflacije po uredbi Vlade Federacije, dakle, sanirati na području Unsko-sanskog kantona. Isto tako, dakle, u smislu političkog nekog djelovanja, ostalo je nerazjašnjeno mnogo toga u smislu utroška sredstava. U Bosni i Hercegovini živi više od 700.000 penzionera. Umjesto zasluženih benefita nakon radnog vijeka, većina živi na rubu preživljavanja. Uz nedovoljne penzije, problem produbljuje izostanak adekvatne zdravstvene zaštite i duge liste čekanja. Priča Armina Pašić. Dugotrajno čekanje u redovima, nedostatak specijalističkih pregleda, loša komunikacija sa medicinskim osobljem. Penzioneri kažu, postala im je to svakodnevnica. Došao u pola devet, a opremio u pola tri ujutro, ovo popodne. Ja kaže, gužva. Narudžbe traju za jedan obični nalaz po 15 dana, a za ove specijalističke po par mjeseci i tako. Upravo je lista čekanja jedan od gorućih problema, kaže Tomir Saterzić, koji je na čelu udruženja penzionera u Unsko-sanskom kantonu. Kao primjer navodi to što kardiološki pregled mora čekati skoro i do tri mjeseca. I vidim da tamo kada ja sebe upisivam u za čekanje, ima nekoliko stranica praznih, pa onda evo kaže ima prostora. Što je sa ovim? Pitam sam sebe šta je sa ovim prostorom. To nije posao, to je posao možda i policije. Određeni lijekovi koji su im neophodni nisu na esencijalnoj listi ili su na listi B koja traži plaćanje u jednom dijelu. Veliki je to teret za penzionere koji su i onako već suočeni sa financijskim ograničenjima. Gdje je kočnica? Kočnica je Zavod zdravstvenog osiguranja. Kočnice su navodno novac. Međutim, kad uđe se malo u suštinu, broj osiguranika, penzionera koji ja imam na kantonu i njihov broj koji vodi Zavod zdravstvenog osiguranja, to je velika razlika, to je oko 10.000 razlika penzionera. To je dokumentovano na jednom sastanku pod maskom da i u stvari pojašnjenjem i opravdanjem da su to nesređeni još podaci, da su to umrli i tako da. Da li može 10.000 ljudi se vodi kao osiguranik koji ne plaća zavodu? Šta je interes?
Iz resornog ministarstva tek šturi odgovor. Poboljšanje zdravstvene zaštite bit će, kažu, jedan od fokusa u narednom periodu, a dok se problemi ne riješe, nekvalitetan pristup zdravstvenim uslugama i dalje će biti svakodnevnica za njih više od 22.000. Nova godina se bliži, a u Sarajevu je svaki dan sve više posjetilaca iz različitih dijelova svijeta. Turisti, ali i lokalno stanovništvo uživaju u bogatom sadržaju koji glavni grad nudi, a koji je prema riječima gradonačelnice Benjamine Karić u ovo vrijeme poseban. Ovako izgleda Sarajevo u praznično vrijeme. Posjetioci Sarajevskog Winterfesta pristignu čak i prije nego što određeni sadržaji budu dostupni, a sve kako bi se oni najmlađi zabavili. Pa fino je, evo čekamo da se otvori malo unuka, da malo pleše tamo. Glavnim gradom Bosne i Hercegovine vlada praznična euforija. Turisti, ali i lokalno stanovništvo zadovoljno je ponuđenim sadržajem pred praznikem. Grad je dosta uređen, koliko vidim ima dosta i stranaca, ima dosta ljudi iz Srbije i iz Hrvatske, tako da ja sam prezadovoljan. Jeste prelijep, samo da malo je, nije pao snijeg. Ovo vrijeme je popravilo sve utiske i stvarno se lijepo osjećamo, ambijent je dobar. Lijepo sve okićeno, ali situacija bez veze zbog Palestine i svega. Iz turističke zajednice kažu da je posjećenost velika, te da se trenutno u Sarajevu traži krevet više. Što se tiče samih posjetilaca, znamo da naši ljudi koji žive van Bosne i Hercegovine tradicionalno dolaze ovdje, a i Sarajevo je magnet inače za susjede i komšije, jer smo im jako povoljna turistička destinacija. Gradonačelnica Benjamina Karić rekla je da se grad Sarajevo maksimalno potrudio da građanima, ali i posjetiocima ponudi najbolje sadržaje kako bi na najbolji mogući način proveli praznike. Rezultat toga, kaže, vidi uveče kada je baš čaršija prepuna ljudi. Posebno smo se posvetili ukrašavanju našeg grada. Po prvi put smo, recimo, na najljepši mogući način ukrasile zgradu Vječne vatre. Naši mostovi ove godine sijaju najljepšim sjajom. Grad Sarajevo, pored novogodišnjeg dočeka, podržao je i više drugih projekata koji će oplemeniti prazničnu atmosferu. Građani, ali i posjetioci tako mogu uživati u Winterfestu kod Vječnice, u Street Food festivalu na Wilsonovom šetalištu, te posjetiti Festival svjetla u Zemaljskom muzeju. Izložba Maestro Esada Arnautalić, sve je bilo muzika autorice muzejske savjetnice Amine Abdičević, otvorena je u galeriji MAK Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine. Riječ je o prvoj izložbi iz novoformirane zbirke književnosti i popularna kultura. Esad Arnautalić bio je kompozitor, dirigent i muzički producent, a više od 50 godina bio je aktivni učesnik razvoja muzike u Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Arnautalićevo ime je zlatnim slovima upisano u celokupnu historiju sarajevske i bosansko-hercegovačke popularne muzičke scene. Predstavljen je samo dijelić njegove izuzetne i uspješne, impozantne umjetničke karijere. Prije svega posjetila bi dakle javnost, maestro Esad Arnautalić, jedan je od osnivača muzičke produkcije tadašnjeg Radio Sarajeva i prvog orkestra Radio Sarajeva 1962. godine. Autor je preko 200 kompozicija, dakle kompozitor i aranžer kako zabavne muzike, tako kompozicija i za djecu. U 2024. godini Muzej književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine formirat će novu veliku zbirku književnosti i popularna kultura. Prva u nizu tih izložbi počinje ove godine, tako da ovu godinu nekako završimo sa tim planom za sljedeću godinu, sa izložbom koju je također Amina uradila, koja je u Esadu Arnautaliću i njegovom doprinosu kulturi Bosne i Hercegovine, razvoju kulture u gradu Sarajevu, radu njegovom na državnoj televiziji, svoj muzici koju je maestro zadužio Bosnu i Hercegovini. Esad Arnautalić je tokom svog radnog vijeka u radioteleviziji Sarajevo bio idejni tvorac i realizator nekoliko značajnih muzičkih festivala poput Vaš šlager sezone, Mali šlager i Prvi aplauz, na kojima su brojni autori i pjevači imali priliku da dožive svoju afirmaciju. Njegovo ime danas nosi i muzički studio Radio Televizije Bosne i Hercegovine. U nastavku našeg programa slijedi aktuelni intervju. Za BHRT govori Nermin Nikšić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine. Ostanite uz BHT 1.